Pre svega želim da čestitam svim građanima Srema veliki jubilej 100 godina prisjedinjenja Srema Kraljevini Srbiji. Želim da čestitam svim građanima Rume dan opštine i opštinsku slavu. A veliki je razlog danas za slavlje u Rumi, rekonstruisana glavna gradska ulica u dužini od skoro 1 km, vrednosti 166 miliona dinara, 130 miliona dinara izdvojila pokrajinska vlada preko uprave za kapitalna ulaganja, 36 miliona dinara opštine Ruma i zaista jedan kapitalni objekat infrastrukturni za ovu lokalnu samoupravu i za njene građane. Blizu 660 miliona dinara je pokrajinska vlada uložila u opštinu Ruma u prethodnih 2,5 godine. Radimo i radili smo mnogo zajedničkih projekata. Naravno, velika pomoć i republičke vlade razvoju opštine Ruma, pre svega dovođenjem velikih investitora i otvaranjem velikog broja radnih mesta. Smatramo da je to najbolji model razvoja kada se sva tri nivoa vlasti udruže, zajedno investiraju zajedničkim naporom, razvijaju celu našu zemlju, ali naravno i pojedinačne lokalne samouprave. Sa stanovišta pokrajinske vlade mogu vrlo jasno da kažem da ćemo nastaviti sa opštinskim rukovodstvom da radimo na ovaj način kako smo radili u prethodnih 2,5 godine. To je naš model rada sa svih 45 lokalnih samouprava u Vojvodini. Puna saradnja na ekonomskom razvoju Vojvodine i na ekonomskom razvoju Srbije. Hvala vam.